vodi v rijekah. Bulletin hydrographique. Vodostanje. Evo i redovnog izveštaja Republičkog hidrometeorološkog zavoda o vodostajima reka na dan 18. marta tekuće godine. Reka Dunav, Linsk 363, 363 cm. Kornojburg 251, 251. Bratislava 321, 321. Komarno 216, 216. Estergom 139, 139. Budimpešta 191, 191. Dunafeldvar minus 61, minus 61. Baja 215, 215. Mohač 246, 246. Bezdan 88, 88. Apatin 150, 150. Bogojevo 144, 144. Vukovar 133, 133. Bačka Palanka 166, 166. Novi Sad 184, 184. Zemun 327, 327. Pančevo 350, 350. Smederevo 508, 508. Veliko Gradište 765, 765. Turn Severin 706, 706. Prahovo 255, 255. Ruščuk 298, 298. Đurđevo 206, 206. Crna Voda 228, 228. Brajila 316, 316 cm. Drava, Botovo 77, 77. Terezino polje minus 248, minus 248. Donji Miholjac 8, 8 cm. Osijek minus 36, minus 36. Reka Tisa, Tisaveć minus 91, minus 91. Vašaroš Namenj 181, 181. Tokaj 519, 519. Solnok 268, 268. Segedin 285, 285. Senta 317, 317. Novi Bečej 323, 323. Titel 273, 273. Evo podataka za Savu. Zagreb minus 219, minus 219. Gradiška 302, 302. Slavonski Brod 293, 293. Slavonski Šamac 119, 119. Sremska Mitrovica 336, 336. Šabac 192, 192. Beograd 288, 288. Reka Kupa, Karlovac 131, 131. Una, Novi Grad 8080. Slana, Prijedor 70, 70. Vrbas, Delibašino selo 104, 104. Bosna, Doboj minus 40, minus 40. Lim, Prijepolje 109, 109. Drina, Radalj 228, 228. I podaci za Veliku Moravu. Varvarin 5, 5 cm. Bagrdan 229, 229. Ljubičevski most minus 94, minus 94 cm. Prognoze vodostaja za 20. mart. Dunav kod Bezdana 96, Sava kod Sremske Mitrovice 340 cm. Temperature u Bogojevu, temperatura vode 7,5 stepeni, temperature vazduha maksimalna 10, minimalna 2,5, srednja 6, u 7 časova u Bogojevu 3 stepena. U Novom Sadu temperatura vode 6 stepeni, vazduha maksimalna 9,6, minimalna 2,7, srednja 6,5, u 7 časova 3 stepena, padavina u Novom Sadu 0,2 mm. I u Zemunu temperatura vode 6,7 stepeni, vazduha maksimalna 8,7,
minimalna 2,8, srednja 6, u 7 časova 3 stepena. Padavina u Zemunu 3,6 mm. Na kraju današnjeg izveštaja evo i tendencija. Dunav u manjem porastu, Drava u opadanju, Tisa u porastu, Sava u manjem porastu, Drina u stagnaciji, a Velika Morava u opadanju. Vodostanje. Уровень воды в реках. Bulletin hydrographique. Vodostanje.